Gospodina da vas ozdravi i rastereti od svega što vas pritišće. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Bože beskrajne ljubavi, uvijek brižni, uvijek jaki, Tvoj je jedinorođeni Sin bio izručen u ruke grešnika, a ipak si nas iscijelio krvlju njegova križa, njegovih rana, njegova probodenog srca. Neka nam se blagi Isus približi sa svojom podnesenom patnjom, sa tolikim bolima i zlostavljanjima onih koji su izdali njegovu ljubav, te neka iscijeli u nama svaku bol i zlostavljanje i svaki trenutak kojim je izdana u nama i prema nama potrebna ljubav, te kojim smo mi sami izdali njegovu ljubav i ljubav prema svojim bližnjima. Neka Krist Gospodin sada čuje vapaje onih koji su zlostavljani. Neka donese utjehu i svoj mir onima koji su pretrpjeli strahove. Neka ispuni nadom one koje muče sumnje. Neka donese povjerenje onima koji su izgubili svako povjerenje zbog toga jer su ih svi iznevjerili. O Gospodine, u sve unesi svoje isjeljujuće milosrđe i dotakni mjesto opterećenja i patnje i donesi u njega utjehu, svoju ozdravljujuću ljubav, svoju pročišćujuću milost. Očisti rane svojih slugu kao što si očistio onome ranjeniku na putu iz Jeruzalema u Jerihon. Očisti ih uljem i vinom, ljubavlju, svojim milosrđem, svojom milosrdnom pažnjom. Neka Isus, koji je vidio ophrvanost naroda, sada pogleda na svakoga od vas ophrvanih, pogubljenih, dezorijentiranih, na svakoga od vas koji lutate i ne smirujete se, koji ne nalazite mir, koji ste pritisnuti brigama, strahovima, ostavljenostima, nesigurnostima. Neka Isus, Krist Gospodin, ispuni srca vaša svojim mirom, mirom svoga srca, svojom suosjećajućom ljubavlju i ozdravi vas.